Ministar privrede u vladi Srbije, Goran Knežević, koji je imao limfom centralnog nervnog sistema kao visoko rizična grupa u vreme epidemije koronavirusa, nalazi se u samoizolaciji, u koju ga je, kako kaže, poslao predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Knežević kaže da je već 4 dana u samoizolaciji u stanu u Zrenjaninu i da se strogo pridržava saveta lekara. Kao trostruko rizičnu grupu predsjednik me poslao u samoizolaciju. U stalnoj sam direktnoj vezi sa saradnicima i drugim ministrima. Pridržavam se strogo uputstava lekara. Od stupanja u kontakta do mera higijene. Moj savjet svima je da budu disciplinovani i maksimalno solidarni, naročito prema starima i bolesnima. Zajedno ćemo i ovu pošast pregurati, kaže Knežević.